vrlo konstruktivnu politiku u smislu da djelujemo tako da pomažemo život i razvoj lokalne zajednice i tako ćemo nastaviti raditi u budućnosti. Želimo da damo svoj maksimalan doprinos da Gradiška napreduje, da živi, da radi. Takvu politiku veoma dosledno provodimo i na nivou cijele Republike Srpske, ne samo za lokalne zajednice, nego u cjelini, rukovodeći se onim najvažnijim principima na kojima počiva program Srpske partije, a to je da gradimo društvo socijalne pravde, da stvaramo ambijent za sigurnost svakog čovjeka, da brinemo o čovjeku, da prepoznajemo potrebe ljudi i težimo da se one ostvare. Naravno da je potreban jedan ogroman napor svih građana naše Republike Srpske, djelovanje svih nivoa vlasti, republičkih i lokalnih, u jedan zajednički sistem organizacije vlasti koja će još više biti posvećena ljudima, a oni koji se biraju na određene funkcije moraju da budu svjesni svoje odgovornosti, moraju da budu posvećeni, da rade najviše i najbolje što mogu, a da bi se to desilo moramo izabrati najbolje. Mi socijalisti imamo odlične kadrove, takve smo kandidovali i na naše kandidatske odborničke liste i na funkcije načelnika opštine, tamo gdje smo u koaliciji, isto tako smo vodili računa da to budu najbolji ljudi koji mogu da rade, da ostvare nove rezultate sa kojima će građani biti zadovoljni. Potpisivanjem sporazuma o podršci kandidatu SNSD-a za načelnika opštine Gradiška, gospodinu Adžiću, vi ste praktično preslikali koaliciju sa republičkog na opštinskim. Jeste, mi socijalisti smo postigli koalicijski sporazum sa naša druga dva partnera, negdje i sa više partnera u pojedinim opštinama, kroz koji želimo da pokažemo da možemo zajedno sarađivati na lokalnom nivou kao što uspješno sarađujemo i na republičkom nivou, tako će biti u Gradišci i očekujem da će takva politika dati veće i još bolje rezultate za opštinu Gradiške, da će to upravo dobiti ovdje novu kvalitetnu i veliku.